U narednim minutima saznaćete koje vesti su obeležile 21. septembar. Ja sam Slobodan Stanković, ovo je program Radio Televizije Stara Pazova. Premijerka Srbije Ana Brnabić poručila je na petom dijalogu o obrazovanim politikama Kine i zemalja centralne i istočne Evrope da je obrazovanje uslov prosperiteta svakog društva i najavila da će saradnja sa Kinom biti intenzivirana i u oblasti obrazovanja i nauke. Navodi da Srbija projekat Jedan pojas, jedan put smatra jednom od najvažnijih globalnih inicijativa, kao i da veliku pažnju poklanja saradnji sa Kinom u okviru mehanizma 16+1. Podsjetila je da je Srbija započela reformu obrazovanja i istakla da bez odgovarajućeg obrazovnog sistema nema razvoja ni jednog društva. Verujem da će ovaj dijalog doprineti da se učvrste temelji obrazovanja, što je uslov za prosperitet svakog društva, navela je Brnabićeva, dodajući da se u Novom Sadu okuplja intelektualna elita iz Kine i Evrope. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović rekao je za RTS da je Srbija ispunila sve uslove za odobrenje akreditacije za predpristupne fondove Evropskoj uniji za ruralni razvoj. Navodi da će uprkos suši imati dovoljno hrane i za izvoz. Branislav Nedimović rekao je gostujući u dnevniku RTS-a da su načinjeni maksimalni napori u cilju otklanjanja svih blokirajućih faktora, zbog čega očekuje da se do kraja godine raspiše i prvi poziv za sredstva iz IPARD fondova. Ministar Nedimović najavio je da će u narednim nedeljama biti ponuđen koncept pomoći poljoprivrednicima za otklanjanje posledica suše i istakao da nema straha od poremećaja cena na tržištu i drastičnih poskupljenja. Kompanija IGB iz Inđije obeležila je desetogodišnjicu rada u Srbiji. Pored predstavnika kompanije, obeležavanju ovog jubileja prisustvovali su i predsednik Privredne komore Srbije i predsednik opštine Inđija. Gotovo da nema automobila u Srbiji koji nema bar jedan proizvod da nije izrađen u kompaniji IGB Automotive. Već 10 godina za proizvodnju grejača za sedište i volane, senzora za okupirano sedište automobila, kablove za grejače sedište i električnih kontrolnih jedinica, zadužene su ženske ruke. Treba istaći da je u ovoj kompaniji koja već 10 godina posluje u Inđiji, čak 90% zaposlenih čine žene. Pored do sada uloženih 16 miliona evra, predstavnici ove kompanije odlučili su se za novu investiciju vrednu 2 miliona evra. Da je u pitanju jedna od najuspešnijih kompanija ne samo u Sremu, već u čitavoj Srbiji, potvrđuje oko 2300 zaposlenih, ali i više od 24 miliona proizvoda na godišnjem nivou koji se izvoze na strana tržišta. U Srbiji danas ima oko 400 nemačkih preduzeća u kojima radi oko 35.000 ljudi, a da vlada Republike Srbije ima dobru saradnju sa ambasadom Savezne Republike Nemačke, istakla je šefica odeljenja ove ambasade. Povodom Svetskog dana borbe protiv Alzheimerove bolesti, Crveni krst Stara Pazova podelio je danas na trgu edukativne liflete o ovoj neizlečivoj bolesti, uzrocima i posledicama. Prema studijama rađenim u svetu, Alzheimerova bolest pogađa 5-8% stanovništva starijeg od 65 godina. Međutim, Alzheimer ne štedi ni mlađe osobe. Znakovi demencije počinju da se javljaju već nakon 45 godine života i poslednjih godina spustila se starosna granica kada se ovo neurološko oboljenje ispoljava. Alzheimerova nije samo zaboravnost. Kako bolest napreduje, smanjuje se samostalnost u svakodnevnim aktivnostima i mogućnost brige o sebi. Osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima organizovala je humanitarnu prodaju dečijih radova sa 3 opštinske kolonije. Sav prihod je namenjen za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša. Početna cena slike je 200 dinara, a prodana izložba Srcem za Stefana biće u školi u Starim Banovcima otvorena i narednih dana. Sutra u 22 sata i 2 minuta stiže jesen, koja će po prognozi sinoptičara biti topla, ali poslednji letnji dan biće hladan i kišovit. Prvog dana jeseni oblačno i kišovito vreme, jutarnje 11, maksimalna dnevna 16 stepeni. Ovo su bile vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.